450 radnika za početak bit će zaposleno u nemačkoj kompaniji MTU Aero Engines koja bi trebala da investira u Staropazovačkoj opštini, tačnije u industrijskoj zoni duž autoputa Beograd-Novi Sad. Prema pisanju medija, fabrika bi se nalazila na 15 km od aerodroma. Predsjednik Srbije istakao je prilikom potpisivanja memoranduma o razumevanju između Ministarstva privrede i pomenute kompanije da je u Srbiju stigla najmodernija avioindustrija te da je u pitanju investicija koja znači visokotehnološki život i razvoj naše zemlje. Već u junu mesecu bit će potpisan, kako očekujemo, ugovor i u okolini Beograda verovatnije da će to biti Pazova, ali i ljudi iz Pančeva i svih drugih mesta moći će da rade, posebno oni koji su već na ovom dualnom obrazovanju, koji su na treninzima i koji znaju kako i na koji način da ove najsofisticiranije poslove rade, dakle, moći će da budu zaposleni u ovoj kompaniji. 200 miliona evra u poslednjih 9 godina uložile su domaće i strane kompanije koje posluju u jugoistočnom delu Srema, što je uticalo na smanjenje broja nezaposlenosti, istakao je predsednik opštine Đorđe Radinović. Kod nas u naše industrijske zone dolaze veliki svjetski i evropski brendovi, kompanije koje pažljivo i dugoročno planiraju svaku investiciju, uzimajući u obzir lokalno okruženje, mogućnost stvaranja potencijalnih kooperanata, postojanje srodnih branši iz oblasti proizvodnje, obučene kadrove i raspoloživu radnu snagu. Naš recept daje rezultate, a o tome svedoči i aktualne najave dolaska novih investitora koji su u samom vrhu evropske i svjetske privrede. Pošto je to još uvijek proces, ovakva najava nas ohrabruje da nastavimo da radimo najbolje što možemo, jer na taj način pratimo ekonomski razvoj koji je ucrtala Republička vlada zajedno sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Jedna od značajnijih investicija realizovana u posljednje godinu dana jeste otvaranje logističkog centra nemačkog prehrambenog trgovinskog lanca Lidl u Novoj Pazovi, a na teritoriji Staropazovačke opštine u 4 industrijske potpuno opremljene zone na 1500 hektara površine nalaze se postrojenja i predstavništva najuspješnijih svetskih kompanija kao što su Mercedes-Benz, Alumil, Nestle, Husqvarna, DHL, Gorenje, Scania, Volvo i druge.